U sredu će biti pretežno sunčano i ponovo osetno toplije vreme, kažu meteorolozi. Vetar će biti slab i umeren u skretanju na južni i jugoistočni. Najniža temperatura kretaće se od 7 do 12, a najviša dnevna u većem delu od 27 do 31, samo u Negotinskoj krajini oko 25 stepeni. Promenljivo oblačno i toplo vreme sa sunčanim intervalima očekuje nas i u četvrtak. Vetar će biti slab i umeren istočni jugoistočni. Najniža temperatura će biti od 12 do 18, a najviša dnevna od 28 do 33 stepena. U petak promenljivo oblačno i toplo sa sunčanim intervalima. Vetar slab i umeren istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 12 do 18, a najviša od 28 do 33 stepena. Očekivane biometeorološke prilike mogu izazvati uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih i osetljivih osoba. Oprez se naročito savetuje bolesnicima sa varirajućim krvnim pritiskom i astmatičarima. Reumatski bolovi su mogući kao meteoropatska reakcija. Prema dugoročnoj prognozi od 16. do 20. maja u severnim i centralnim delovima Srbije očekuje se postepeno svežije vreme sa uslovima za povremenu kišu i lokalne pljuskove, dok će se na jugu zadržati relativno toplo i uglavnom suvo sa dužim sunčanim intervalima. A organizacija Centar za istraživanje energije i čistog vazduha saopštila je da je smanjenje emisije gasova od saobraćaja i industrije rezultiralo osetnom padu koncentracije štetnih čestica širom Evrope. Mere preduzete u borbi protiv koronavirusa dovele su do pada nivoa azot-dioksida za 40%, a koncentracija štetnih čestica u vazduhu manja je za 10% tokom proteklih 30 dana. To je rezultiralo sa 11.000 manje smrti u Evropi od zagađenja vazduha, naveli su iz te organizacije. Ova dva oblika zagađenja oštećuju srce i respiratorni sistem i zajedno uzrokuju 470.000 smrti u Evropi svake godine. Osim toga, proizvodnja električne energije iz uglja opala je za 37%, a potrošnja nafte za trećinu. Sagorevanje uglja i nafte je glavni izvor štetnih čestica u vazduhu. Drugi zdravstveni efekti uključuju i 1,3 miliona manje odsustva sa posla, 6.000 manje zabeleženih slučajeva astme kod dece, 1.900 manje intervencija hitne pomoći usled astmatičnih napada i 600 manje prevremenih porođaja. Širom sveta broj izbegnutih smrti od zagađenja biće mnogo veći, jer se navedena studija fokusirala na jedan kontinent i jedan mesec, ne i na čitav svet od kada je pandemija počela u Wuhanu pre 6 meseci.